gospođo Ćorić. Vodova. Peti gol za Ćorić. Ćorić, ovo, kako se prošeta iza brana Nohrića. Žarko Ćorić, četvrti gol. Plus šest. Krena da rakazam se dute Ćorića, ostatilata od golota, pa vodova Ćorić, tret gol, 17. Sredzino. Ćorića, na linija za 7 metri, Ćorića, gol. Ćorića, dva pati precizena za 7 metri, 5-4 vodstva za ekipata. Gol na Žarko Ćorić,